Na programu radio televizije Stara Pazova pratite vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom i tom prilikom još jednom izrazio zabrinutost zbog bezbednosne situacije na Kosovu i Metohiji, koja osim što ugrožava život i opstanak Srba, doprinosi podizanju tenzija u celom regionu. Predsjednik Vučić je također dodao da Srbija ostaje dosledna vođenju odgovorne politike mira i stabilnosti. S tim u vezi predsjednik Vučić je ambasadoru Bocan-Harčenku rekao da smatra da je neophodno održavanje posebne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija kako bi ceo svet bio obavešten o napetoj situaciji na Kosovu i Metohiji i teškom položaju tamošnjih Srba, navodi se u saopštenju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadorku Narodne republike Kine Chen Bo, koju je detaljno obavestio o ugroženosti Srba na Kosovu i Metohiji i o delikatnosti bezbednosne situacije koja ugrožava stabilnost celog regiona. U okviru toga je istakao da smatra da je neophodno održavanje posebne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Podržavamo nalaženje rješenja u okvirima dijaloga i rezolucije 1244 Saveta bezbednosti UN. Podržavamo napore Srbije u očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Uvek razumemo i podržavamo legitimne i racionalne zahteve srpske strane, navela je kineska ambasadorka. Takozvana kosovska policija smanjila je broj svojih pripadnika za 25% u opštinama na severu Kosova i Metohije, saopštio je danas komandant policije za region Sever Veton Elšani. Kako se navodi, smanjenje broja policajaca deo je plana od 4 tačke, kojim je predviđeno povlačenje 25% pripadnika takozvane kosovske policije. Pored toga, kosovska policija će po potrebi, zajedno sa Euleksom i KFOR-om, procjenjivati bezbednosnu situaciju i razmotriti mogućnost daljeg smanjenja prisustva policije u i oko zgrada opština. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić prisustvovao je danas potpisivanju memoranduma o poslovnoj saradnji između Puteva Srbije i Hrvatskih autocesta, kojim će biti omogućena integrisana naplata putarine na autoputevima kroz dve zemlje i rekao da će od septembra vozači iz Srbije i Hrvatske prolaziti naplatne rampe u obe zemlje bez čekanja. Služba hitne medicinske pomoći u Staroj Pazovi ovih dana očekivano ima dosta posla. Leto je donelo previsoke temperature, živa u termometru dostiže i do 40 stepeni. Telefon zvoni konstantno, što zbog izlaska na teren, što zbog saveta lekara. Tropski talas ne prija ni mladima ni starima, a svakako iz kuće ne treba izlaziti bez preke potrebe. Doktorka Višnja Milković, načelnica službe hitne pomoći Staropazovačkog doma zdravlja, kaže da je pomoć uglavnom potrebna starijim osobama koje se baš i ne pridržavaju preporuka tokom tropskih vrućina. Broj pacijenata je povećan dnevno i do 10 ljudi, a uglavnom se žale na vrtoglavicu, mučninu, glavobolju, malaksalost, slabost. Osnovne preporuke lekara su da rasladite prostorije u kojima živite, otvarajte prozore noću, ne izlazite između 10 i 17 časova napolje. Ministarstvo unutrašnjih poslova, imajući u vidu najavljene visoke temperature, apeluje na sve građane, posebno na roditelje sa malom decom, da koriste isključivo uređena kupališta sa spasilačkom službom, izjavio je komandir ronilačkog voda žandarmerije Marko Mladenović. Marko Mladenović je upozorio građane da ne skaču u vodu, posebno na mestima na kojima se ne vidi dno, kao i da u vodu ne ulaze nepripremljeni i pod uticajem alkohola, jer to može dovesti do kobnih posljedica, saopštio je MUP.
Na području cele Srbije na snazi su crveni i narandžasti meteo alarm. Zbog toga je važno da pratimo savete stručnjaka. Ako krećete na put, budite odmorni i tokom putovanja pravite pauze. Petar Veličković, ekspert za saobraćaj, kaže da je prva preporuka da se na put ne kreće po ekstremnim temperaturama ukoliko nije neophodno. Savetuje se da se direktno ne ulazi u automobil koji je dugo bio na suncu. Također je veoma bitno da klima bude ispravna i da se prilagodi temperatura spoljnjoj. Preporučuje se da temperaturna razlika bude od 5 do 7 stepeni. Petrovdan kao slavu svog sela Golubinčani proslavljaju od 1995. godine. Ove je ona obeležena uz obilje kulturnih, zabavnih i sportskih sadržaja. U susret Petrovdanu prethodnih dana je održan koncert kulturno-umetničkih društava iz susednih mesta, također kuglaški, košarkaški, odbojkaški i fudbalski turnir. A nakon dugo vremena u lepom ambijentu na platovu ispred dvorca Šlos održan je koncert mladog pevača iz Nove Pazove Zorana Petrovića sa gostima u pratnji vrsnih muzičara na kome su se mogle čuti pesme različitih žanrova za sve generacije. Koncert koji je trajao 4 sata pratio je veliki broj posetilaca, a domaćini nisu skrivali svoje zadovoljstvo događajem koji će se još dugo prepričavati. Generalni pokrovitelj završnog programa je opština Stara Pazova, a organizaciju slave i svih sadržaja pomogla je mesna zajednica Golubinci. Najbolji srpski teniser Novak Đoković igraće sutra, 14. jula u 14.30 na centralnom terenu protiv Italijana Janika Sinera u polufinalu Wimbledona, saopštili su organizatori turnira. Đoković je drugi teniser sveta, dok je Sinner na 8. mestu ATP liste. Srpski i italijanski teniser odigrali su 2 međusobna duela u karijeri, a Đoković je dobio oba meča. Sutra promenljivo uz kratkotrajni pad temperature i uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom mogući su tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. Najniža temperatura od 17 do 23, a najviša od 30 do 36 stepeni. To je posljednja informacija ovog još jednog tropskog dana. Hvala vam na pažnji.